Hteo sam, to je običaj večere za porodicu, za komšije, prijatelje. Kad je taj običaj? Običaj sam za Ramazana. Toliko. Pa ko posti, onda jedva čeka da dođe iftar. Šta je onda iftar, ako jedva čeka da dođe? Pa šta se napravi. Šta se napravi. Vrijeme, je li tako, kada se jede, se prekine post? Kad se prekine post, onda se večera, iftari se. Pa ko šta napravi, neko... Zavisi ko šta voli. Mm-hmm. Ja to sam. Nije da ja postim, ja. Mm-hmm. Iftar je... Sad je sad ide ponovo. Mm-hmm. Nije dobro ovo ljudi. Nije Bogan. A kako bi objasnili, evo iftar? Pa iftar treba u vakti imam. Mm-hmm. U vakti ide 19:07 početak kada je bio u utorak. U 19:07 da se iftarimo. A kad trebamo da zaposlimo 4, ne znam, a ovaj što mi po ovaj što mi ovi ovaj što samo se pomjerava po 2 minute. Mm-hmm. A šta je onda kad kažete kad se iftarimo, šta to podrazumijeva? Šta je onda iftar? Je li to neko vrijeme? Kako je to vrijeme? Pa to je vrijeme od Allaha dragog dok taj post traje da mi uzmemo hranu. Vi znate da mi ne smijemo ni kapi vode. Jest. Vi to znate. I onda kad treba ujutro isto da se ustaje sufur. Sufur se zove ručak. A iftar ja kad večeramo. Evo jednostavno pitanje da mi pojasnite pojam iftar šta je. Nemam pojma. Niste čuli za to? No ja sam komunistak. Znači da ste postali da se znači iftarite. Kako je to vrijeme? Vrijeme od sabaha do akšama. Pa jedan lijep doživljaj, onaj dan ispošten, koliko nam sad znači, te pogotovo ako je to porodično, taj iftar, to je jedan doživljaj koji baš se mora doživjeti. Euzu billahi mineš-šejtanir-racim, bismillahir-rahmanir-rahim, selamu alaikum. Poštovani gledaoci, iftar kod nas može se čuti i riječ juftar ili jutar, a ostala je ona uzrečica jedinano jutarje. Iftar je arapska riječ, a Teufik Muftić u rječniku donosi sljedeća značenja. Omrsiti se, vrijeme da se omrsi, dati nešto da se doručkuje. Kod nas iftar znači ramazanska večera u prvi sumrak, neposredno iza zalaza sunca kojem se prekida dnevni post. Iftar je više od večere poslije posta. To je prilika za poziv rodbini, prijateljima ili komšijama u kuću, opušten razgovor i sjelo. Iftar počinje nakon što se oglasi ezan ili nakon pucnja topa. Učenjem iftarske dove i prekidanjem posta čašom šerbeta ili jedenjem hurme. Uz Ramazan se pripremaju specifična jela za ovaj mjesec, a sumuni su, ili lepine, kako mi to kažemo, Ramazanije su sastavni dio običaja vezanih za ovaj mjesec. Ramazanski iftari čine posebnu draž, toplotu i na najljepši način stimulišu postača. Najveći uspjeh je svakako savlađivanje vlastite slabosti, pa ko to uspije, taj dokazuje jačinu svojih duhovno-moralnih sposobnosti. Zato postač kada se iftari osjeća jačinu, snagu, uspjeh, zadovoljstvo i radost koje ne mogu riječima izraziti. Najbolje se o tom izrazio Muhammed alejhisselam u hadisima koje navodimo. Postač ima dvije radosti. Jedna je radost kada se uveče iftari, a druga je kada izađe pred Boga. Svijet muslimanski biće na dobru sve dok se bude žurio na iftar.
rekao je uzvišeni, najdraži mi je rob koji žuri na iftar. Kada neko od vas iftari, neka to bude hurmum, jer ona je bereket. A ako nema hurme, neka se omrsi vodom, jer voda je čista. Ko da iftar postaču, ima nagradu bez umanjivanja kao i on postač. Ko pripremi iftar postaču, zato ima nagradu kao da je roba oslobodio i bit će mu oprošteni svi manji grijesi učinjeni prema Allahu Dželešanu. Musa alejhi selam je upitao Allaha Dželešanu, da li si kojeg čovjeka počastio kao mene koji sam čuo tvoj govor i s tobom sam razgovarao. Allah Dželešanu mu odgovori, imat ću zajednicu ljudi koju ću počastiti bolje od tebe. Daću im ramazanski post i bit ću im bliže nego što sam sada tebi. Ja sa tobom govorim, a između mene i tebe 70.000 koprena, a kada usposti Muhammedova zajednica i kada im njihove usne pobijeli, a lica preblijede, ja ću u vrijeme iftara podignuti te koprene za njihove dove. Iz gornjih hadisa ukratko razumije se sljedeće. Nagrada, radost i uspjeh je postaču posebna za vrijeme iftara. Dužnost je poznavati tačno vrijeme iftara, žuriti na iftar i postupati kako je to u praksi radio i Muhammed a.s. Lijepo je iftariti se hurmom ili vodom ili lagahnom hranom. Poslije iftara klanjati akşam, posvetiti se ibadetu, dovi i razmišljanju o postu toga dana. I velike su nagrade onome koji priredi iftar postaču, svi opšti propisi koji se odnose na hranu važe i za iftar i zato treba paziti na umjerenost u jelu za vrijeme iftara. Molimo Allaha Dželešanuhu da nam post, iftari i sehuri budu kabul i da sve to uskladimo sa islamskim propisima kako bismo dobili one neizmjerne blagodati i fadilete od posta na oba svijeta. Amin.